الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله. أما بعد, كاجي الله فصانك صلى الله عليه وسلم بردوسن حديث إن الله أوحى إلي أن تواضعوا حتى لا يفخر أحد على أحد ولا يبغي أحد على أحد. الله جل شانه ميكاكو كاجي رسول صلى الله عليه وسلم بياريو da budete ponizni jedni prema drugima, da budete ljubazni jedni prema drugima. Hatta la yafkhara ahadun ala ahad, da se niko ne uzdiže i ne oholi nad drugim. Wa la yabghi ahadun ala ahad, i da ni jedan ni jednog ne napada, da niko nikog ne napada. Jer počesta situacija među ljudima jeste da se uzdižu nad drugima, druge ponižavaju, a ističu svoje vrline. Ili se ponose nad drugim ljudima, ponose se zbog svojih manjkavosti. To je znak njihove slabosti, njihove manjkavosti. Da su zaista njihova srca čista, ne bi se tako uzdizali nad drugim ljudima. Jer bi shvatili koliko su oni beznačajni u svemu tome i kako trebaju da se ponašaju, trebaju da se ponašaju kao pravi mu'mini. Da budu ponizni prema mu'minima, a da budu ponosni prema nevjernicima. Kaže Rasul sallallahu alaihi wa sallam, ma naqasat sadaqatun min malin, وَمَا زَادَ اللَّهُ عَبْدًا بِعَفٍ إِلَّا عِزَّ. Kaže Rasul sallallahu alaihi wa sallam, isto tako vjerodostojnom hadithu, neće se imetak umanjiti od sadake. Neće se imetak umanjiti od sadake. وَمَا زَادَ اللَّهُ عَبْدًا بِعَفٍ إِلَّا عِزَّ. A Allah jalla šanuhu će sa oprostom mu'minu povećati njegov ponos. Allah jalla šanuhu će svakom čovjeku ko pređe preko tuđeg postupka, halal imu, i pređe preko njegovog lošeg postupka, samo povećati njegov ponos. Neće ga poniziti. فَمَنْ عَفَا وَأَصْلَحَ فَأَجْرُهُ عَلَى اللَّهِ. Ima jedno ograničenje. Da li treba svim ljudima halaliti? I ovo pitanje se često upućuje. Jel treba svim ljudima halaliti? Jer svim ljudima koji su nam nepravdu učinili treba halaliti? Ne. Svim ljudima ne treba halaliti. Ovo je jedno jako bitno pitanje koje često ljude zna zadrmat njihova srca i pitaju se, jel treba svim ljudima halaliti? Ne treba. Treba halaliti onome koji nakon što mu halališ popravi se. فَمَنْ عَفَا وَأَصْلَحَ فَأَجْرُهُ عَلَى اللَّهِ. Onaj ko oprosti nakon toga se popravi. وَأَصْلَحَ فَأَجْرُهُ عَلَى اللَّهِ. Takom pripada nagrada kod Allaha. No međutim, onim zlikovcima i onima koji su skloni činjenju nepravde i uzastopno činjenju nepravde i nikad ne prestaju, takvima ne treba halaliti. To je jedno. I drugo, ne treba zlikovcima halaliti, jer ako im halališ, on ode učiniti nepravdu drugu. Ode učiniti onom, ode učiniti onom, ode učiniti onom i tako dalje. Ne, njima ne treba halaliti. Jer onome ko će i dalje činiti grijeh i taj oprost ga neće popraviti, ne treba mu halaliti. Nego treba uzeti svoj hak i bojite se prava drugih ljudi. Ako im počinite nepravdu, teško vama. Čak i ako zaslužite džennet, znajte da nećete ući u džennet sve dok se ne poravnaju računi sa stvorenjima. Znajte da se neće ući u džennet, i stanovnici dženneta neće ući u džennet sve dok ne poravnaju račune sa Allahovim tebareke ve teala stvorenjima. I budite uvjereni da ni stanovnici dženneta neće ući u džennet sve dok se ne izmire međusobna dugovanja, sve dok se ne izmire međusobni hakovi. I znajte da i za onu lošu riječ o vašem bratu ćete polagati račun i bit ćete pitani za nepravdu koju ste mu učinili, pa makar i svojim jezikom, pa makar i svojim rukama, pa makar i svojim nogama i tome slično. Za sve će se odgovarati i za sve ćete morati račun položiti. Nemojte misliti da je to beznačajno. Nemojte misliti da je beznačajno. Kada stanovnici dženneta, oni koji će ući, zaista ući u džennet, neće ući sve dok se računi ne poravnaju. Bojte se Allaha subhanahu wa ta'ala i ispunite prava prema Allahu i prema ljudima, prema Allahovim stvorenjima. Ne učinite nepravdu čak ni hajvančetu, čak ni životinji, nego se bojte Allaha subhanahu wa ta'ala i pripremajte se za dan obračuna. Allahumma izzal islamu wal muslimin wa adille širke al mušikin wa demmeri Allahumma adaike adai din. Allahumma ansur man nasar ad din wa ahdur man khadar al islamu wal muslimin. Allahumma ansur man nasar ad din wa ahdur man khadar al islamu wal muslimin. Rabbana gfir lana wa li walidina wa lil mu'minina yawma yaqumul hisab. Aqim as-salam.